sjećam se prvo u početka i prve utakmice u Derventi, gdje nismo, znači, imali uopšte dresove za prvo kolo druge lige Republike Srpske. Gdje sam ja lično, igrajući ove turnire, imao jednu garnituru dreseva gdje smo naručili samo štampu da uradimo klub malog fudbala Radnik Bijeljina, da bi krenuli. I naravno, kako smo krenuli pobjedom, tada se sve više i više ljudi uključilo i vidjelo da ima napretka i poboljšanja u tom sportu i tim segmentima, smo svake godine po jednu stepencu dizali klub i zaista moram da kažem da smo napravili jedan evropski klub, gdje je zdrav klub, gdje je po svim segmentima smo dokazali da smo ozbiljan klub i nadam se da će tako ostati u narednom periodu.